Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Tri lica su poginula u stravičnoj saobraćenoj nezgodi koja se dogodila u Putincima, dok su četiri osobe zadobile povrede. Nesreća se dogodila oko 3 sata ujutru, kada je automobil Renault Laguna sa tablicama Stara Pazova sleteo sa puta i udario u banderu. Porodica Jovanovice, prema saznanjima radio televizije Vojvodine, nalazila u vozilu Renault Laguna koje se kretalo iz pravca Petrovaca u ulici Kneza Mihajla i za sada nerazjašnjenih okolnosti došlo je do tragedije. Za volanom je bio 45-godišnji ZJ, a na licu mesta poginuli su putnici MJ star 17 godina, MJ star 19 godina i 37-godišnji MJ. Jovanovići su pošli u Petrovce u prosidbu mlade, nezvanično saznajemo. Od jutro se saobraćaj na toj deonici odvijao nesmetano, jedino u selu nisu radili telefoni zbog pokidanih kablova. Istraga će utvrditi tačan uzrok nesreće. Danas je održana 39. sednica ovog saziva Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj su između ostalog usvojeni izveštaj o radu mesnih zajednica Nova Pazova i Novi Banovci. Godišnji program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, izmene statuta preškolske ustanove Poletarac, a Fijakirijada u Surduku je uvrštena među manifestacije iz oblasti kulture i turizma od značaja za opštinu Stara Pazova. Većinom glasova usvojena je odluka o taksi prevozu kojom se propisuju bliži uslovi za obavljanje taksi prevoza, karakteristike i obeležje taksi vozila i način obavljanja taksi prevoza na teritoriji Staropazovačke opštine. Odluka koja stupa na snagu 8 dana od usvajanja, a među najvažnijim novinama jeste da za obavljanje ove delatnosti taksi vozač mora da ima zvanje vozača putničkog automobila trećeg stepena, stručne spreme ili zvanje tehničara drumskog saobraćaja, odnosno vozača specijaliste petog stepena. Urađene su i nove krovne oznake sa grbom opštine i brojem, a koje će taksisti preuzeti na revers. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u Pekingu da je Srbiji kao maloj zemlji ukazana velika čast i poštovanje u Kini, kao i da je sveobuhvatna saradnja sa Kinom u mnogim oblastima potvrda čeličnog prijateljstva dve zemlje. Potpisujemo više okvirnih sporazuma za konkretne projekte i ugovore o finansiranju, kao i memorandume. Mi sa Kinezima, kada govorimo o bilateralnoj saradnji, razvijamo sveobuhvatnu stratešku saradnju u svim oblastima društvenog života, rekao je Vučić novinarima. Kaže da je saradnja počela kroz bilateralne infrastrukturne projekte, na primjer na delu koridora 11, ali i da je saradnja sa Kinom sveobuhvatnija. Kinezi u Srbiju ulažu najviše od svih zemalja jugoistočne Evrope, pre svega u svoje fabrike, od Železare, Linglonga, Zijina i drugih, rekao je Vučić, istakavši da su sve to investicije vredne milijardu i više evra. Istakao je takođe da su Kinezi sve više zainteresovani za ulaganje i dolazak u Srbiju, kao i da je treći okvir saradnje sa Kinom stvaranje industrijskih parkova. Vučić kaže da će Srbija i Kina formirati radnu grupu za zajedničke investicije i da je njegova molba prema predsedniku Kine Xi Jinpingu da pomogne Srbiji da se kao malo zemlje uključi u procese razvoja robotike i veštačke inteligencije, s obzirom da i SAD i Evropa zaostaju u tome u odnosu na Kinu. Evropska nedelja imunizacije, koja se održava od 24. do 30. aprila, obeležava se sa ciljem da se promoviše vakcinacija kao ključna zdravstvena mera za kontrolisanje i eliminisanje zaraznih bolesti koje ugrožavaju život. Kako navode u Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, obuhvat vakcinacije u drugoj godini života MMR vakcinom u Srbiji iznosi preko 93%, čime se, kažu, naša zemlja približava zaštitnom nivou od 95%. Ističu i da je u okruzima koji su imali najmanji obuhvat dostignuta vrednost kolektivnog imuniteta iznad 95%. Ove godine od 24. do 30. aprila kampanja pod nazivom Vakcine deluju, štiteći nas sve zajedno, ima za cilj da podigne nivo svesti o prednostima vakcinacije i skrene pažnju da je vakcinacija kolektivna odgovornost. Na taj način, kažu u Batutu, štitimo ne samo sebe, već i osobe u našem okruženju koje su pod najvećim rizikom za nastanak komplikacija, a koje zbog prirode svoje bolesti ne mogu da prime vakcinu. Staropazovački centar za socijalni rad provodi projekat prevencije vršnjačkog nasilja Nasilje nije cool, nasilnik nije drug, kojim su obuhvaćeni učenici nižih razreda osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima, ali i njihovi roditelji, kao važna karika u suzbijanju ovog problema. Svaka radionica imala je pojedinačan cilj, pokazati na koji način roditelji mogu vršiti vaspitni uticaj u slučaju kada njihovo dete trpi nasilje, kada čini nasilje, kao i da razumeju da dete može biti u ulozi posmatrača i kako prepoznati takva ponašanja. Tribine su bazirane na primjerima
realnih situacija koje su se dešavale, te su roditelji stavljeni u različite dileme kako bi im se pokazao pravi pristup gde je akcenat na samoj komunikaciji između njih i dece. U okviru projekta prevencije vršnjačkog nasilja tribine su sprovedene za učenike nižih razreda pomenute škole, ali i za njihove roditelje. Roman o trgovini ljudskim organima na Kosovu i Metohiji Srpsko srce Johanovo, napisan po istinitom događaju, imao je svoju promociju u Kulturno-poslovnom centru u Novoj Pazovi u organizaciji ogranka Narodne biblioteke Petar Petrović Njegoš. Johan Wagner je Nemac plemičkog porekla, veleposlednik u čijim grudima kuca srce Srbina na Kosovu i Metohiji, kidnapovanog 99. godine. Roman Srpsko srce Johanovo rađen je po istinitom događaju, s obzirom da je pisac Wagnera upoznao 2004. godine na razvalinama srpskog groblja u jednom kosovskom selu. Roman se bavi trgovinom ljudskim organima, što je iniciralo pisanje scenarija za film Žetva, koji bi trebalo da bude snimljen krajem iduće godine. Autor je priču o stradanju Srba na Kosovu i Metohiji najpre opisao u poemi, a potom u romanu, koji je doživeo 14. izdanje, a preveden je na sve svetske jezike. Veselin Dželetović je rođen na Kosmetu, član je Udruženja književnika Srbije i Međunarodne federacije novinara, predsednik Udruženja pisaca poeta i viši stručni saradnik Srpske kraljevske akademije naučnika i umetnika, dok je roman nagrađen specijalnim priznanjem Akademije Ivo Andrić. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, najniža temperatura od 8 do 14, najviša dnevno od 23 do 28 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.